Kafe vam predstavlja I šta kažeš, Marijanović zakupi cijeli hotel? Cijeli! Hotel Jugoslavia u centru centra. Ne bilo koji hotel, nego je tražio da bude baš u centru. Pa mi smo s nama imali čoveka koji je išao uz nas, koji je, da kažem, konobar. Njegov lični konobar. Nas ne služe drugi. Nas služe njegov lični konobar. Jer on zna koji je promer, koliko ide kad špricere pravi. Kako tačno da se zaustavi špricer na vrhu čaše. I pazi, kad on popije jedno 70-80 špricera, onda se on skljoka, popne se, uzvere se na tog čoveka, to konobara, on je bio zadužen za to. Pa nije baš nosio rikšu, ali je nosio Marijanovića. Popne mu se na krkače i pravac hotel. Ovo je tačno znao u kojoj on sobi i on ga nosi tamo. Za njim ide muzika. To su violine, to su harfe, to su orgulje, to su hemondi. To ovako samo svira ide za njim. Pravo u centar. A Marijanović ovako parebaca. Posle ovi dođu, napisu sve šta se pilo u ti 7-8 dana. Koliko su trajali ti susreti, on potpiše, teraj. Ma, znao je on da živi, čovjek. Znao da živi, pa što danas ne znaju da žive. Pa nije to Marjanović troškio. Ni jedan dinar firmin. Neko ovi danas. Vidi ove danas kakvi su. Dobar dan. O, uspavana lepotice, na zrnu graška. Šta je s tobom? Dobro, sire, majku, pa šta radiš, čovječe? Pa opet ti dolaziš, mamura. Pa meni je jasno, čoveče, da zakasni. Pa to je normalno, da kažem, da čovjek kasni na posao. Da ti se prospe vruće ulje, pa ti padneš u njega. Da zgaziš guštera, da polomiš rogu, upadneš u šakt, poklizneš se. Na onu travu, kad je svježa ona koševina, razumiješ? Ali, brate, mili, ti piješ i, i, i ne možeš da izduraš, da kažem. Pa kako to? Strašno, strašno. Ajde, molim te. Ovdje A ti možeš pa da izduraš. Mladosti, moja Aj, jadna i bedna. Pa ili bar osjetiš stid neki. Jel bar osjetiš stid kad se ujutru probudiš, tako glava ti raščupan i mamuran i nikakav u svom stanu, pa kad onda odeš da legneš malo da se odmoriš u orukadu, sklupčan kao fetus i kad plačeš. Jel osjetiš stada barem stid? Da li osjetiš? Inače, da. <laughs> Ali nisam se probudio u svom stanu. <laughs> nego u stanu od onih idiota. Pa bar i dekija. Kako te tek to nije sramota. Oni još uvek, Dragane, žive s radičarima. Čekaj, čekaj, Jadnici jadni žive. Čekaj, Djoko, sta... A gdje si spavao, Magarac, jedan gdje si A? S nekom mačkom, sigurno? A? Gdje just... si... Kod Magde. A? Kod Magde! Čestitam. Ej, Dragane, napokon... Dobro, evo i sad. Ej, vidi. Misliš sve mladje, da kažem. Maleni debilko, a on... Ma smiri se. ...svakim danom svečeći čovek postaje. Smiri posta. se, čekaj da čujemo pričaj. Govoriš šta je bilo, kako... A? Kako si, da kažem, kako je Kraljević Marko da, osvojio, da kažem, <laughs> ovamo. <laughs> to je malo, sa taj deo mi je <laughs> malo problem. Oh, ovaj... Ne sjećam se ništa skoro. Popio sam puno, stvarno, sinoć. Pa što piješ, brate, mili, kad ne znaš? Pa što piješ? Polako. Samo polako. Ako treba, ispovrati se. Samo polako. I sam sam bio u sličnim situacijama po hiljadu puta. Kažem ti, treba da rekonstrukšišeš događaj. Od početka do kraja. Čega se sećaš? Šta se sećaš? Ja se sećaš ručka? Ja se sećaš posle ručka kad si spavo? Ja se sećaš kad si ustao kad si šito TV reviju? Ja se sećaš kad ti je baba donela sutlijaš? Kad si se obukao? Kad si izišao? Kad si kravatu stavio? Kad si... Šta si prvo pio? Ja se sećaš toga barem? Di si bio? Ne, prvo piće? Se, da, sećaš. Znači, mi smo otišli u taj neki novi koktel bar koji je pored njene zgrade. E, eh. To sem še bil, ok. In tu smo prišli, pili smo neke koktele, nekaj, Blue Ocean, da, Blue Ocean se je zval. E, in tu je meni že krenulo, da bi bilo loše. Skatite, tu, jaz, kad sem pil, tu meni je krenulo. In odem jaz v WC, ajde, prst tu ste, in povratim vse. Sam, ja pogledam v ono šoljo, a to na vse tirki iznad plave neče, koga sem štrumfoval večer od tega. Tu, to je težko za stomak, to so pečurke, to je tak toliko. Pečurke? Ne, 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 pečurke. Pa čurke sam Dobro, sve u svemu i što je najgore, bilo bi sve to okej okay. da sam ja tad prestao, nego mi bilo bolje i ja udri pilo i samo faf, crno. Sljedeće čega se sećam, a budim se ujutru, samo sam navuku brzo pantalone i bez, nisam gledao mi da li ne, ima neko. Ne može, ma kak. Ero, šta ti, dečko, radiš, da piješ, Stave u neki sok, žuti, plavi, stave neke rakije i ti to. Oh, I poslije piju, jel' zati? Ma ne, maša, ma ne vredi, neću se osjetit' ne vredi. Šta ne vredi? <coughs> šta ne vredi, šta lupetaš? Jel' treba sutra da mu zakuca na vrata sa ovolikim stomakom da kaže da je preša? Jel' treba sutra da ide da se maže sa hipermanganom jer ga, da kažem... Ili ja tu nisam, nisam, da oh, nisam valjda, ja nisam valjda. A pa šta ja sad, ne, mislim, glupo je odem da pitam, nevam kako ću da pitam, mislim. Nikako konju A, jedan, nikako. nikako. ti, ti imaš spreće što radiš u kancelariji sa čovekom koji ne zna šta je sramota. Nazovi je, Dragane. Šta? Ma nemoj te, nemojte, nemojte, molim se. Nemojte, nemojte da zovete. Ma daj. Nemojte, ma nemojte, jadno oh, je. Ma, ma opusti se, sine, brate. Opusti brat, se, Dragan to. Ja da, sam radio na fakultetu, to, ja sam imao obavir, tajni rad iznadživanje informacije od ženske da ni ne zna. Pa one se meni trte, ni ne zna. Ma ne, ja raz od koga to potiče. Ja suptilno to, pa to je metod jer vam to se lako uči, razumiješ? Ajde, nemojte se ne, misliti. Pa ne brini nešto, koji je ono lokal? 3, 2, 1. Halo, Magda! Magdalence! Kako, ko je Dragan Torbica iz Novog Sada, brate? Mili, tvoj kolega dolje radimo zajedno. Da. Ma ne treba men dobro sa... A šta će meni dobro sa mnje kad je takva lutka njemu pored telefona? <laughs> pa sam da vidim kako si ti. A? Šta prehlada te buči. Ja. Srce moje, uzmi ti rakiju, pa meda malo razumiješ. Pa, pa grgolje ovako, znaš ono ko prije zuba. Pa da. Kako si ovako, šta ima? Pa najbolje, da. Ma neko mislim šta se radi inače, ovako lutkice. Šta ima, da li se izlazi, neđe ugra... Pa ne znam, jedna, dvije kaške medam. More i kajsija rakija da se ne smeta. Ne. Ma ne pitam te, ne znam, uzmi, brate mili, uzmi čaču rakije, grgolji, brate mili, uzmi dvije, tri kačke meda, otko znam. Nego pa da te ja pitam nešto, jel bio ovaj klipan od... To vama suptil. Aj pomagajte, Čeka Đorđe, vi uvek imate neki plan. Aj, molim vas. Jo, vas dvojice, vi ćete pocrkati kad ja odem u penziju. Pocrkati obojica. Sine, slušaj me sada. Ovo što ću sada uraditi uh -huh. nije ni pohvalno i ni malo žentlmanjski. I potpuno se kosi s mojim principima u kojim živim. Ali, uradiću to zbog tebe. Zato što te volim kao sina koga nema. Hvala. Možda imam jednog u pečuju. Jel'o? Magda, znam šta ste radili prošlog leta. <laughs> A znam i s kim. Znam i o čijem trošku. Naše firme. Da, da. Ali, <laughs> kako da ti kažem, sine, mi stari ljudi koji imamo još četiri godine do penzije, vrlo lako zaboravimo neke stvari, ako sa druge strane dobijemo informac. Da, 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 da. Šta se si, sinoć desilo? Da? Dobro. Mm -hmm. <laughs> Naopako. Naopako sine moj. Bože. Aha. Dobro. I? Dobro. Dobro, dobro. Važi. Važi, sine moj. Pozdravljate, čik. Mamu svoju pozdravljate. Po... Važi. Prijatno. Jesam li, mislim, jesmo li... Šta, šta se desilo? Šta je, šta je bilo? Recite, ajde. Rekla ti je da je vratiš gačice. <laughs> znao sam. Znao sam, imao sam neki osjećaj. Ne sjećam se, ali sam znao. I kao pravi alfa mužek ponao sam trofej kući sa sobom. <laughs> sa sobom? sobom. Možda je pravilnije reći na sebi. Šta? Sine. Kako? Alkohol je jak diuretik. De. Mehur se napuni prosto i samo u jednom momentu... Morala je da te presvuče. <gled> A ne, lutaj, taj ti šta priča? <gled> ah, ja <je> stango, Boško! <gled> Državni posao vam je omogućio OM Cafe.